vruči. Ovo su arbitri na čelu sa Anufrijevsom iz Litvanije. Na klupi kod Albanaca ostali su Ruči, Prenci, Rahmani, Bogli, Telijalsi, Imami i Džino. Ovo je Skender Gjega, šef stručnog štaba reprezentacije Albanije. Albanci već šest utakmica, pa čak i više, nisu osjetili slast pobjede. Sa druge strane, zvaničnih, ovo su rezerve, u zvaničnim mečevima naš mladi tim je 8 mečeva bez poraza i to je svakako za svaku pohvalu. Sa brojem 18 je Dušan Jevtić. Evo sada će fudbaleri i da naprave jednu zajedničku fotografiju, mada su to trebali možda uraditi i ranije. No dobro, Dušan Jevtić inače je član Minhena 1860. Ponovit ću još jednom da je upozoravao Jagodić da ova reprezentacija Albanije uopšte nije naivna, a kroz ovaj prenos vidjet ćete i za koje klubove igraju. Ima tu i mnogo poznatih klubova poput Lacija, tako da sasvim sigurno ovaj tim nije lako shvaćen u našoj reprezentaciji. Aleksandrs Anufrijevs. Očekujemo njegov znak da meč počne. Odmah lopta na desnu stranu. I Mino to Hajrović vraća golmanu Jajalu. Sead Hajrović, on i Kovačević su štoperski tandem. Hajrović, futbaler londonskog Arsenala, je to odmah na početku, da kažem, to malo čudna situacija u familiji Hajrović, s obzirom da je njegov rođeni brat igra za tim Švajcarske, a on nije želio, on je odlučio da igra za Bosnu i Hercegovinu. Aut je za Albance, izvodi ga Matoši. Tražio je Šalju. Lopta nije mirovala, zbog toga će se ponoviti ovaj prekid koji će izvesti Matoši. Lopta naprijed ka Šalji. Očigledno će isturen biti i Fabio Hođa sa brojem 17. Vidjet ćemo da li će tu ostati sam u špicu napada Albanije. Svakako igrač kojeg se posebno treba paziti i ne dati mu mnogo prostora, a to je Taipi sa brojem 10, kapiten od koje kreće većina akcija. Oni Bata su, Bata nosi broj 8, glavni organizatori igre u albanskom timu. Šalja sa brojem 11 je Neziraj i on je napadač. Matoši. Dalje traje ovaj napad Albanije, pokušao je Šalja, nije uspio. I evo konačno iznosi loptu Režina. Mešanović. Fina lopta na suprotnu stranu, ali skliznula je po ovoj travi i nije uspio da je stigne Gojko Cimirot. Silna prilika, Cimirot igra na poziciji desnog beka. Probavao ga je tu Jagodić protiv A tima Bosne i Hercegovine i u prijateljskom meču sa Srbijom, koji je, da kažem i to, završen 1-1. Jednostavno nema dovoljan broj kvalitetnih desnih bekova Jagodić, pa veoma dobrog fudbalera veznog reda Gojka Cimirota stavlja na tu desnu stranu. Ovo je Hajrović, za kojeg je Wenger rekao da na njega u budućnosti ozbiljno računa. Je potez, pokušao je Jevtić. Bevan. Fino. Mešanović. Konačno uspostavljamo svoju igru. Cimirot navikao je ovako da ulazi u sredinu. Stoga nemojte se čuditi što mladića ponese
ta lopta da se vrati na svoju poziciju. Evo Arežina, ubacuje se po lijevom krilu. Arežina, jedan dribling, Arežina drugi, pa sada još jednom i na kraju korner. Prvi napad, prva opasnost, četvrti minut. Pogledajte kako znanje ima Filip Arežina. Prvi korner na utakmici. Centar šut na prvu stativu. Nisu se baš razumjeli. Štoperi Albanije sa svojim golmanom. Pokušaj udarca izblokiran. Aut je za naš mladi tim. Izvešće ga Gojko Cibirot. Zbacivanje za Maletića. Visoki, korpulentni na centarfor. Maletić nosi broj 9. Ne može to stići Cimirot, duga lopta Kovačevića, ali aplauzi ohrabrenja za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Sve to odmah smiruje Vlado Jagodić. Menka vraća loptu. Evo Jagodića, čim je akcija završena, pružio ruke naprijed i smirivao na štit. Kolika samo gužva tu gdje je pala lopta. Više od 10 fudbalera bilo je u prečnik od samo nekoliko metara. Ostao je da naš igrač da leži. Ne obaziru se Albanci na sve to. I sada prekida arbitar igru. To je kapiten naše reprezentacije, Srđan Grahovac. Evo, tu je dobio lakat. Vjerujem, nenamjeran duel dva kapitena. I sada sportski lopta za naš tim. Kovačević je tražio Mešanovića. Oprezan Menka. Ovo je Menka. Brani u Grčkoj za Levadiakos. Strakoša je do duela sa Mađarskom bio prvi golman Albanije. On je član Lacija. No danas nije prvi izbor. Grahovac, riskantno, ali ipak uspješno. Hajrović. Visoka lopta za Bevaba. A uz Albaniju. Dita izvodi aut. Vrlo je agilan Hođa sa brojem 17. Evo ga sada na desnoj strani. Maletić. Prilika za ozbiljni napad. Odlično se ubacuje Cimirot po desnoj strani. Međutim, lopta unazad. Gojko Cimirot. Prolazi Cimirot. Porešalje, centar šut i evo drugog kornera. Dva napada i to ova opasna. Intervenisao je Čači. On je lijevi štoper. Pored njega štoperski par čini još Čokaj. Korner izvodi Grahovac, zadužen za gotovo sve prekide u našem timu. Grahovac, dobra je to bila lopta koja je nezgodno padala. Jevtić. Menka. Dobar skok Cimirota. I onda mirno Čajić, koji je dobio sada ulogu u ovoj utakmici na poziciji zadnjeg veznog. Tu se najbolje i snalazi. A drugačije je to sve izgledalo u duelu sa reprezentacijom Srbije. Posebno u duelu sa reprezentacijom na Bosni i Hercegovine. Bilo je tu određenih pomjeranja u odnosu na taj meč, pa je Čajić tako vraćen nazad. Grahovac je nešto naprijed i ima dosta slobode po desnoj strani, a Režina također. A Jevtić je odmah iza Mešanovića i Maletića. Na sredini igra Jagodić
u rombu. Jajalo. Do ovog meča naša reprezentacija do 21. godine, od 98. godine pa do danas, 74 utakmice, 20 pobjeda, 13 remija i 41 poraz, 87 datih i 132 primljena gola. No, u posljednjem kvalifikacijnom ciklusu sve to izgleda puno ljepše, 18 pobjeda, 8 remija i svega 4 poraza, odnosno 6 poraza, pardon. Zaustavljena Režina. Nakon onog prvog prodora, sada mu više pažnje posvećuju Albanci, posebno Dita. Opet je pokušao Filipa Režina. Dita napred prema Neziraju. Evo Hodže, na njega je upozoravao i na preskonferenciji Vlado Jagodić, koji uvijek, ali uvijek dobro analizira protivnike. Ovaj momak je prošao sve mlade kategorije Intera iz Milana i to je dovoljno da se zna o kakvom kvalitetnom mladom fudbaleru se radi. Trenutno je bez kluba nekih 4,5 mjeseca. Dobra lopta. Nema nedozvoljene pozicije. I na kraju što vidimo, šta će biti korner. Treći korner. Ljut je Dita na svog štopera. Na Đokaja koji nije tu pomogao. Odlično se ubacio iz drugog plana Beva. 3-0 u kornerima. Evo Režine. On će sada ubaciti sa te lijeve strane. Došao je na skok i Hajrović. Dobra lopta! U boksu je to Menka. Korner broj 4. Dobro otvaranje našeg mladog tima. Albanci su samo kontrolisali loptu u prvih par minuta kada su izveli sa centra. Poslije toga ekipa Vlade Jagodića, kad god je prešla na polovinu protivnika, opasno je zaprijetila. Tu je i drugi naš stoper Kovačević. Opet dobar centar šut. Stvara se velika gužva. Ima li udarca? Ne. Branili su se Albanci. Hođa. Sada može biti opasna kontra. Šalja. Ne, to je Tajpi. Cimirot. Aplauzi. To i tekako mnogo znači našim mladim igračima. Inače, svi su zdravi osim Kvesića koji je vraćen kući. Vidimo šta može ovdje biti. Malo se tu je spetljao Čokaj. No, neka se otklanja dileme oko ove akcije. Dakle, Kvesić je vraćen kući zbog viroze. Nadamo se da neće mnogo nedostajati taj odlični mladi igrač. Mario Kvesić, fudbaler Splita. Grahovac ispravlja onu grešku. Vino Jevtić. O, sada gubi loptu, ali gubi je i Bata. Jevtić se iskupio za ono malo čas. Ide Jevtić. Odbija se lopta prema Grahovcu. Ovo nije namjerno vraćanje lopte golmanu, naravno. I mogao je uhvatiti loptu u ruke Menka. Dobrih 12 minuta igre iza nas. Bosna i Hercegovina, Albanija, reprezentacije do 21. godine, 0-0. Opet malo počinje da pada kiša, što će teren vjerovatno učiniti klizavim. Iako je teren stadiona Vileno Polje izvanredan, brzo upija sve to, treba se paziti nekih šuteva u ovim trenucima. Jajalo siguran. Igrač Dinama iz Zagreba, koji je branio za Lučko. Pokušaj duge lopte, Martošija, što od svega toga. Jajalo, Kajrović. Bevar. A Režina,
probijen taj prvi odbrambeni bedem Albanaca, Mešanović. Beba. Nema prolaza po lijevoj strani. Stoga nova organizacija napada. Čajić. Rahovac. Opet je protrčao Cimirot. Nisu ga vidjeli, iako su upozoravali sa tribina na Gojka Cimirota. Dobro je ovo sve. Ipak faul. Ipak prekršaj Hajrovića. Hajrović prilično nadobudno sada odlazi od arbitra. Koji, evo vidite kako ga upozorava. Ovo je sad Hajrović. Drugi nastup za mladi tim Bosne i Hercegovine. Slobodan udarac je za Albaniju, za Matošija. Ima dobar šut lijevom nogom. Zbog toga je upozoren Jajalo na njega i postavio je dvojicu u živi zid. Dugačak zalet uzima Matoši. Neugodna lopta. Nije bilo ofsajda, zaspala je naša odbrana. Četvorica futbolera u crvenim dresovima bili su bliži golu Jajala. Matoši. Daleko bačena lopta iz auta, izlazi Jajalo i kupi je. Skače Maletić, odnosno Mešanović, sada Maletić. Nastavlja se napad, Mešanović. Čeka sa igrače u kaznenom prostoru, opet protrčava Cimirot. Ne znam koliko ima snage Gojko Cimirot, ali za sada trči odlično. Ipak offside, centar šut Mešanovića, no offside na prvoj stativi. Lopta pripada Albancima. Evo navijača koji pružaju podršku našem mladom timu. Oni su za sada i najbučni. Bez obzira što pojačava kiša, oni se ne sklanjaju. Evo. Je dribling, ali je nakon toga zaustavljen. Start Kerčikua. Dita će izvesti aut. Malo je sada tempo igre opao. Prethodnih 2-3 minute. Ne treba ni previše žuriti da se da gol. Mešanović, prihvata loptu, Mešanović, gol! I neka me je demantovao. To je ono što je trebalo. Drugi gol fudbalera Čelika, Jasmina Mešanovića za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Njegov osmi nastup. Sjajna duga lopta. Odličan prijem i sve je uradio majstorski. Prijem desnom, a šut lijevom nogom. Krenuo je prema njemu, Menka zastao i to je bilo kobno. 1-0 vodi reprezentacija Bosne i Hercegovine. Mislim da je Arežina poslao sjajnu loptu, nije bilo ofsajda. Taman kad sam izgovorio da ne treba previše žuriti prema protivničkom golu, naši mladi momci iskoristili su slabu postavku zadnje linije Albanije. Divna duga lopta, mislim, Arežine. I lijepo je sve ostalo uradio Jasmin Mešanović. 1-0. E, sada će Albanci morati da igraju drugačije. Dajpi. Matoši. Mašalji. Cimirot. Vrlo zapažen. Već Gojko Cimirot, fudbaler Leotara. Ovo mu je četvrti meč za mladu reprezentaciju. Pokušava
da probije Neziraj i uspio. Povučeni Maletić lijepo. A režina startuje. Nije bilo faula. Grahovac, lopta prema Mešanoviću. Sada je oprezni Menka. Vino to zatvara Hajrović. Kone lopta našem timu. Zadnje igrao Kerčiku. Vidjeli ste sada baš prilikom ove situacije koliko veliko samopouzdanje ima Hajrović. To je dobro, samo da ne pretjera. Ipak je on mlad fudbaler. Rođen je 4. juna 93. Je napunio 20 godina. Pardon, Čajić. Vidite posjed lopte koliko je na našoj strani. Hajrović. Kovačević. Drakovac. Malo da mu uzme loptu Šalja, iako mislim da je tu bilo malo faula. Sada se ipak oglasio arbitar, slobodan udarac za Bosnu i Hercegovinu. Evo vidimo to ponovo. Start s leđa od strane Hodže. Hajrović. Traži loptu Zimirov na drugoj strani, no Hajrović odlučio za Maletića koji pravi faul, no arbitar pušta prednost. Hajrović. Lopta do Čajića. Cimirot. Ne treba se povući ovako. Treba preneti igru na polovinu protivnika. Opet Hajrović traži Maletića. Koji pod pritiskom griješi. Čači. Dita naprijed. Kovačević. Još jednom Kovačević prema Mešanoviću. Dobar udarni Đokaj. Matoši. Cimirot. Samo za kratko. Tajpi. Ovo je Bata. Šalja. Hođa. Odličan start. I to lopta za naš tim. Odličan start Kovačevića. Adnan Kovačević, fudbaler Travnika. Njegov treći nastup za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Tajpi. Dita. Odlično je izašao. Beva bi pokupio tu loptu. Beva bi dalje. Nema podršku sa lijeve strane. Tek sada pristiže Režina. Kratak pas Bevaba, moglo bi biti puno opasnije, no intervencijom Kerčikua zaustavljen je ovaj napad našeg tima. Režina, Bevab, centaršu Bevaba, tačno na mjesto u kaznenom prostoru gdje nije bilo ni jednog našeg igrača. A bila je to lijepa lopta, Cimirot, intervencija Kerčikua. Poklonjena lopta Jeftiću, ali i on griješi. Šalja. Ne dozvoljava prolaz Cimirot, Tajpi. Ima Tajpi za Neziraja. Bata. Dita. Izlazi iz zadnje linije Hajrović i presjeca ovu loptu. Samo za kratko je ona bila u posjedu našeg tima. Albanci su vidjeli da moraju naprijed, no ovako to ne ide. Luk je Jagodić na nekoga. Nema opuštanja, rano je. Tek je 23. minut. Od 17. golom Mešanovića mlada reprezentacija Bosne i Hercegovine vodi se 1-0 na otvaranju kvalifikacija za plasman na Euro 2015. u Češku. Maletić. Dobro se zagradio Maletić. Nije uspio do lopte stići Jeftić. Dita.
Bata. Karčiku. Neziraj se ubacuje, prati ga Kovačević. Nakratko su zamijenili mjesta Kovačević i Hajrović. Ustao je naravno i Skender Gega. Aut je za Albaniju, izvješće ga Dita. Hajrović. Zadnji svoj trijumf Albanci su ostvarili u zvaničnim kvalifikacijnim utakmicama još 6. septembra 2011. godine kada su zavladali Moldaviju sa 4-3. Dakle, nakon toga samo još dva remija, sve ostalo su izgubili. Mišanović. Zaustavljen je Mišanović. Kerčiku. Ima se ovdje okrenuo Neziraj. Tražio je Hodžu naprijed. Beva. Nije dobro prihvatio loptu Arežina. Evo Hodže. Ipak je uspio da nadmudri Kovačevića. Prvi udarac iz ugla za reprezentaciju Albanije. Do ovog momenta, a evo na isteku je 25. minut. Naš tim je izveo 4 kornera. Taipi će ubaciti. Došli su tu i štoperi Čači i Đokaj. Neugodna lopta, Hajrović odlično interveniše. Mešanović, prekršaj. Šteta, s obzirom da je Cimirot trčao u kontranapad, a nije bilo nikoga blizu njega. Ovo je Kerčiku. Baler na sredine terena je Kerčiku, iako u potrebi može da krene naprijed. Kerčiku igra za Skenderbeg. Dosta je tu futbolera koji igraju u Švajcarskoj najviše. Grčkoj smo Đoka, inače Derby County-a. Ima ih koji igraju u Norveškoj, ali nekako prednjače Švajcarci. Šalja iz prve, lijepo je to zamislio, no pročitao je Kovačević. Nema ovdje faula, Mešanović osvaja loptu, evo prilike za dobar napad. Ljuti se Gega na arbitre, Mešanović, Grahovac, malo duži for, prolazi Grahovac, ovo bi trebao biti faul, ali nije. Ušao je Đokaj u liniju kretanja Grahovcu, međutim, arbitar je smatrao da to nije faul. Evo da vidimo iz ovog ugla. Ovo je procjenio kao remplanje, mada je daleko bila ta lopta. Grahovac, još jednom. Nova greška. Duel dva kapitena, Taipija i Grahovca. Taipi, ispada Kovačević, pokriva to Hajrović. Vrlo fino. Aut će biti za zapaženog Matošija. Ovo je lopta za naš tim, tako je. Zadnji loptom igrao je Hodža. Ističe 28. minut. Golom Mešanovića Bosna i Hercegovina vodi 1-0.
podsjetit ću za one koji su se kasnije uključili, ovo je prva utakmica našeg mladog tima u kvalifikacijama za Euro 2015. čini domaćin Češka Republika. Albanci su već odigrali jedan meč, izgubili su kod kuće od Mađarske sa 2-1. Bez obzira što naš tim vodi, već do sada su se Albanci predstavili kao dobar tim. A to je upozorenje i pobjeda Mađarske u Albaniji. Kakvi su Mađari zapravo. Čajić. Bevan. Vidio je Režinu. Bevab za Maletića. Evo Režine, fina akcija. Sada će ubaciti Režina. Ipak ne, novi dribling Filipa Režina. Niska lopta, odbija se prilika za šut. Udarac i 2-0! Čajić. Divno plasirana lopta. Fudbaler Teplica, Aldin Čajić u svom četvrtom nastupu postiže drugi gol. Evo još jednom, fina akcija Maletić, Arežina. I opet je Arežina bio taj koji je učestvovao u akciji. Centar šut, odbijena lopta od Đokaja i sa nekih 24-5 metara sjajno je plasirao ovu loptu Čajić. Obratite pažnju. Gađao je i pogodio. Divno. Evo novog napada. Maletić. Mešanović. Nova šansa. Izblokiran šut Mešanovića. Šteta. Sada su šokirani Albanci. Kovačević. Opet je pokušao Grahovac da gurne loptu Mešanoviću. Nastoje naši mladi igrači da dotuku Albance koji ne mogu da vjeruju kako su naši momci precizni. Hođa. Zblokirao je to Čajić, upravo strelac drugog gola. Pada Arežina, prekršaj pravi Dita. Evo još jednom tog drugog gola, divan potez Arežine, Đoka izbija loptu i boga mi bilo je tu nekih 25 metara. Sjajan gol postiže Čajić, Aldin Čajić, igrač Teplica. Evo vidimo ga, drugi njegov gol, kažem četvrti nastup. Zadovoljna publika na Bilinom polju. I zalaganjem, a posebno efikasnošću naših mladih fudbalera. Dva udarca u okvir gola, dva pogotka. Ako se ne varam. Beva, odlično se vodi, sjajan potez. Maletić, pravi sidraš. Vaterpolski rečeno je Maletić, hvala se brojem 9. Kada nemaju posebnog izbora naši igrači zadnje linije, a uradio je to Kajrović više puta, traži i Maletića. A Marko Maletić, fudbaler Štutgarta, vrlo korpulentan, teško mu uzeti loptu. Hoće lopta za Šalju, pokušaj Šalje, raketo klijent za Jajava. Riskantno Jajalo, ne znam zašto je degažirao ovu loptu. Hajrović. I dalje Hajrović. Sada može Jajalo to uzeti. Kristijan Jajalo. I on je 93. godište, rođen 4. marta. Drugi put započinje utakmicu za U21 reprezentaciju. V
vrlo agilni lijevi bek Bevab. Dino Bevab, igrač Zagreba i njegov četvrti nastup. Tako to treba uraditi. Odličan prijem Jeftića. Jeftić, evo Bevaba. Jeftić ostaje malo iza Režina, sada dobije loptu Filipa Režina. Igrač sjajnog šuta, ali i driblinga, i ranije smo to viđali u premijer ligi, a evo i danas na našu veliku radost. Prekršaj nad Grahovcem. Bilo se zagradio naš kapiten Srđan Grahovac, igrač borca. Najviše utakmica Grahovac ima u ovom timu, 15 mečeva, 2 pogotka. Prvi do njega je Kvesić koji je povređen sa 6 mečeva za mladu reprezentaciju. Srđan Grahovac, nezgodna lopta na drugu stativu, tamo je pokušao leđiva nekako Mešanović. Biće nastavak napada, bacit će loptu iz auta, vjerovatno Bevab, koji je nakon onog ubacivanja ostao da pokrije, evo ga tamo trči, ostao da pokrije neku eventualnu kontru, s obzirom da su štoperi Hajrović i Kovačević otišli u kazneni prostor protivnika. Maletić se tu bori, ne može da prođe. Grahovac, Cimirot. Grahovac, kreće naprijed Grahovac. Malo lopta unazad, stiže tu Cimirot. Pritisak Albanaca koji dobro trče, dobro se kreću. I nije lako zaista igrati protiv njih. Ne ostavlja i mnogo prostora za kombinovanje. Grahovac, lopta je van igrališta i bit će aut koji će izvesti Matoši. 10 minuta je do kraja prvog poluvremena. Za sada sve izgleda veoma dobro na terenu. I rezultat, i zalaganje, i način na koji se postavlja naš tim. Gotovo pa bez greške. Da ih ne ureknem samo. Tajpi, Tita, Hođa. Ovo je Kerčiku. Odličan start Bevaba. Će ubaciti Dita. Ima Hođi. Vino ga je tu dovoljno gurao s leđa Hajrović da mu poremeti prijem. Udvojen šalja i Grahovac zajedno sa Cimirotom odnosi ovu loptu. A Režina, Vino se okrenuo da vidi komu dolazi s leđa, a to je bio Kerčiku. Evo, traži Režinu. Fino je Režina opet procijenio da će Dita glavom vratiti prema naprijed. A Režina, ovo je faul. Slobodan udarac, prekršaj Kerčikua. I žuti karton, start s leđa. Dorijan Kerčiku, prvi je zapisani fudbaler na ovoj današnjoj utakmici. Inače, meč bez opasnih startova. A Režina je kraj lopte i tekako može da direktno šutira sa ove pozicije, iako je to dosta iskosa. Sada je i lopta klizava, možda neki šut od zemlju, da lopta padne nekih par metara od gol linije, ne bi bio loš. Gužva je u kaznenom prostoru. Hajrović je prilično trčan, ima tu dozu drskosti koja je potrebna na pravom igraču. On i Đokaj su bili tu u naguravanju koje je vidio Anufrijez. Ima li konačno znaka? Ima. A Režina, lopta upravo onako kako smo priželjkivali, na nju je čak išao tamo Kovačević, da je samo kojim slučajem uspio da je dodirne Kovačević u velikim problemima, bio bi golman Albanije Menka, no nema tu nikakve zamjerke naravno. Ajmo Marko!
Cimirot prema Grahovcu. Ne može do lopte Marko Maletić. Cimirot, nije bilo tu faula. Tek sada se oglasio arbitar. I žuti karton za Cimirota. Zvižduci sa tribina, Gojko Cimirot dobija žuti karton. Gledao sam šta se dešava na terenu, nisam zaista vidio usporeni snimak koji ste imali vi vidjeti priliku, poštovani gledalci. Ovo je strelac drugog gola, Čajić. Nema tu instrukciju od Jagodića. Evo još jednom gola, vrlo lijepo gola Čajića. Sve će biti u redu sa Šaljom i on će se vrlo brzo vratiti. Matoši. Druga lopta naprijed, nemaju ideju Albanci i prekršaju napadu. Lakat naprijed, bio je to Aleksandrs Anufrijev. Odnos u faulovima. 8-6 za Albaniju, po jedan žuti karton, malo čas Cimirot, nešto prije njega Kerčiku. Eto i tog podatka. Vrlo malo faulova i to je dobro. Ne bi valjalo nikako da se uoči odmora da povredi neko od fudbalera. Inače je ovaj termin vrlo nezgodan. Već odavno završena je većina šampionata i fudbaleri su već u mislima na odmoru sa djevojkama, porodicama i tako dalje. Maletić blokira njegov šut, pogodio Đokaja. I onda kada je sve gotovo u klubu, onda dođe poziv za reprezentacije da se ide na pripreme i tako dalje i to sve momcima teško pada. Ne samo ovim mladima, više to teško pada. A timu ofsajd pozicija Nešanović. Ovo nije trebalo da ne bi dobio žuti karton. Dobit će usmeno upozorenje. Evo vidite da je bio ofsajd, zaista. Malo samo je bio brz Nešanović. No, treba se fokusirati na utakmicu. Ovo nije premijer liga i ne znam zašto mu uopšte oprostio. I neka je naravno Anufrijevs. Obično se to kažnjava žutim kartonom. Kovačević vrlo fino. Jedan čudan potez Jeftića. No, sve ispalo dobro. Nešanović. Radi se Jeftić. Krahovac. Maletić. Evo, nove prilike. Sada lopta za Nešanovića. Nema ofsajda. I malo čas je protrčavao Nešanović. Nije ga vidio Krahovac. Cimirot. Dobar posao pravi Gojko Cimirot. Natjerao je Matošija da izbaci loptu aut. I na taj način se igra seli pred gol Albanije. Cimirot, dobar centar šut. Prema Maletiću išla lopta. Čajić. Kovačević. Čajić. Kovačević. Pa Hajrović. Vid potez Kovačevića. Hajrović, to o čemu sam govorio, većinom traži Maletića. Sada nije prošla lopta. Stiže Cimirot. Kovačević. Sam finiš prvog poluvremena u kojem naš mladi tim vodi sa 2-0 pogodcima Nešanovića i Čajića. Jajalo praktično bez posla u prvih 45 minuta. Kovačević, lopta u stranu za golmana. Jajalo naprijed, bit će to aut za Albaniju. Dita. Fino. Hajrović. Kreši Kovačević. Ne smije se to raditi.
popušta koncentracija našim igračima u finišu prvog poluvremena. Matoši, i ovo je gol out, nešto što je bilo potrebno u ovim trenucima. Malo da se spuste tenzije i da se pokuša organizovati neki napad na protivničku polovinu. Pokušao je Čajić da se vrati, da uzme tu loptu. I to je nepotrebno. Jajelo prema Maletiću. Odličan skok Maletića. Evo, ubacuje se tamo iz drugog plana Jeftić. I tjera Ditu da griješi. Jeftić. Mešanović. Dobar udarac preko gola. 44. minut. Pokušaj lob udarca. Čini mi se da je dovoljno da naši fudbaleri pređu na polovinu protivnika i odmah se izrodi neka bar poluprilika. Dobar udarac Mešanovića iz teške pozicije. Beva pušta loptu van terena i izašla je. Zadnji minut prvog poluvremena. Vjerujem da neće biti mnogo nadoknade. Možda jedan minut. Jer nije ni bilo mnogo prekida. Dva puta je ulazila ljekarska ekipa. Pa po slobodnoj procjeni jedan minut nadoknade u prvom poluvremenu. Hođa. Prati ga Kovačević, uspio je Hođa da centrira Cimirot. A od za Albaniju. Tako je, jedna minuta će se igrati još na Bilinom polju. U prvom poluvremenu. Jeftić nije uspio da izbije ovu loptu, je 2-1. Vidjelo se da popušta koncentracija. Vidjelo se Hođa. 45. minut. Fabio Hođa koristi opuštenost u našoj zadnjoj liniji. Upozoravao je na njega Jagodić i eto, trenutak jedan samo nepažnje, slučajan centar šut, sjajna reakcija Hođe. Pogledajte kakva je to lopta bila. Visoka za Kovačevića, a do nje nije mogao Cimirot, koristi to Fabio Hođa. Pogodak da nema mira za tim Vlade Jagodića u drugom poluvremenu. Prvi šut Albanije i pogodak. Završilo je 2-1, a moglo je mnogo bolje. Bilo je 2-0 do zaustavnog vremena i tada Hođa uspjeva da održi Albaniju u ovoj utakmici. Sve do tog trenutka bilo je na našoj strani. U karijeri je sudio mnoga velika takmičenja, 3 svjetska, 2 evropska prvenstva, koliko samo utakmica UEFA, Lige šampiona i Lige Evrope. Dakle, u igru će Sanjin Prcić, igrač Sošoa, on je fudbaler sredine terena, vidjet ćemo samo mjesto koga. Ovo će mu biti 5. nastup za mladu reprezentaciju. Izlazi ipak prvo izmjena u albanskom timu, izašao je Dita, umjesto njega Jirger Voglin sa brojem 21. A evo i Prcića. Izašao je u timu Albanije i Bata, umjesto njega sa brojem 4, Prenci. Dakle, Gega očigledno više nema šta da razmišlja. Njegov tim mora krenuti u napad. 3 izmjene na samom početku, odnosno pred početak, tačnije drugog poluvremena. Thank you.
Ja sam vidio da je podignuta osmica, da li 8 ili 18, saznaćemo vrlo brzo. Čači je igrač, da, ipak Čači, a ne Bata, sa brojem 18. Dakle, mijenja štopere Gega. Ovo je Prcić. Sanji Prcić. Prcić u prvoj akciji. Žestoko još ovaj duel. Biće prekršaj. Izašao je to sam ostao dužan u našem timu Dušan Jeftić. To je izmjena u našem timu. Jeftić koji nije pružio bog zna kakvu partiju na poziciji odmah iza napadača Mešanovića i Maletića. Prcić. Moglo bi ovo otvaranje drugog poluvremena biti vrlo bitno. All out. Popravići Prcić opremu, a tamo je ostao. Dobio je tu udarac, nehotičan istina, ali vrlo neugodan Matoši. Sve u redu sa lijevim bekom reprezentacije Albanije. Treći minut nastavka. Menka. Visoko postavljena naša zadnja linija. Tu na rubu ove linije koja okružuje centar igrališta. Evo Voglija u prvom kontaktu. Mata. Hođa. Strelac gola za Albaniju. Hođa. Jaka lopta. Preskače tamo i Šalju i odlazi u aut. Šalja sa brojem 16. Inače je najskuplje procijenjen fudbaler mladog tima reprezentacije Albanije. Cijena na tržištu mu je oko 400.000 eura. Taj pija 250. Evo greške, prilika za Albaniju. Izblokirao je to Hajrović. Ostao je tamo jedan naš fudbaler. To je Kovačević. Zbog toga se ukazala ova šansa Neziriju. Odnosno Neziraju, pardon. Biće drugi korner za reprezentaciju Albanije. Korner ima je 4-2. Pridiže se Kovačević. Pokušava da se vrati na svoju poziciju, jer je vrlo bitan pri izvođenju prekida protivničkog tima. Evo drugog kornera. Visoka lopta, traži se Neziraj. I na kraju raščišćava to naša reprezentacija. Kerčiku. Bata. Namješta se na šut. Odbijena lopta. Evo prilike i ostaje 2-1. Loš početak, loše otvaranje ovog drugog poluvremena. Pokušao je Đokaj koji je zajedno sa Prncijem ostao naprijed. Loše otvaranje, mora se što prije uspostaviti igra na sredini. Mešanović, više u skoku Đokaj. Prcić, Mešanović. Udarac Mešanovića, dobija aplauze i neka je šutirao jer nije imao bog zna kakvu podršku od saigrača. Samo su on Prcić i Maletić bili naprijed. Kasnio je sa priključkom Grahovac. Ovaj rezultat gore što stoji nije tačan. I dalje je 2-1, a ne 3 kao što piše ovdje na malom ekranu. Pauliran je Arežina. E, sada je to ispravljeno.
rado bi i mi da je 3-1. Valja će biti. Arežina. Prati ga Kerčiku. Fino. Evab. Jedan dribling Viška. Mogao je krenuti naprijed nakon onog prvog. I na kraju gol out. Ali ipak aplauzi. Evo tog driblinga Bevaba, sjajno. Sada, ovdje je trebao krenuti u kazneni prostor. Malo se zaigrao na mladi Bevab. Bata. Vogli šalje loptu na suprotnu stranu. Vogli. Kerčiku. Još jednom Vogli. Ovo je bilo igranje rukom, nije to vidio arbitar. Još jedan dobar pokušaj, ipak je izblokiran šut Matošija. Evo prilike za kontru. Mešanović. Opet nije bila dobra podrška, Mešanović tek sada je vidio Maletića. Ne može do lopte Maletić. Ipak je napravio pritisak i natjerao zadnju liniju Albanije da nam vrati loptu. Aut za naš tim. Evo, vratite pažnju. Čisto igranje rukom. Šalje. To se vidjelo odmah. Pogriješio je Aleksandrs Anufrijevs. Grahovac. Fino. Evo Mešanovića. Okrenuo se Mešanović, pa Maletić traži poziciju za šut. Maletić, Maletić, šutirao je. Bravo Umenku. Dobro je da i naš tim malo priprijeti da ne bi Albanci dobili još veća krila. Prcić. Cibirot, Prcić. Mešanović. Bojko Cibirot. Dugom loptom traži Maletića naprijed. Previsoko, odustao je Marko Maletić, igrač Stuttgarta. Evo njegovog udarca onog maločas. Nije to bila idealna pozicija za šut, naprotiv. Čekamo Voglija da izvede ovaj aut. Beva osvaja loptu u duelu sa Hođom. Pomaže tu naravno i Čajić. Cimirot, Grahovac, ne može da prođe Grahovac, pored Metošija. Tajpi, dosta prostora na lijevoj strani, centar šut u kazneni prostor, Jajelo! I spašava to Hajrović. Kako je ovo bilo opasno. Vogli, novo ubacivanje, offset pozicija. Kako je ono bilo opasno. Jajelo nije uspio da interveniše, ali je Hajrović bio taj koji je otklonio opasnost. Evo još jednom, ovo je ona situacija od maločas kada je opravdano pokazana nedozvoljena situacija. Evo kako je tu Jajelo pokušaju da izbije, pogodio u leđa Hođu, ali na kraju Hajrović otklanja opasnost. Dobro iza Jajela što nije napravio neku značajniju grešku, ipak je on bio taj koji je stigao do lopte. Menka u aut na drugoj strani. Arežina. A Bevab. Rin centar šut. Čajić. Treba smiriti loptu. Vino Kajrović. Čajić. Čajić prema Arežini. Evo Arežine, ulazi u kazneni prostor. Nije uspio da prođe. Pored svježeg Prencija. Peti korner. U korner ima 5-2. Evo i potvrde. Ide i Hajrović u kazneni prostor. Otišao je tamo i Kovačević. Bacit će Filipa Režina. Centar šuta Režine na Maletića. Šteta. Nisam vidio ko je tamo kasnio na drugu stativu.
Vraćao se unazad po tu loptu Marko Maletić. Evo, vratite sada pažnju. A tamo Mešanović nije uspio da bude bliži toj lopti. Ostaje 2-1. Cimirot. Opet dobar Gojko Cimirot. Fino. Mešanović. Pročitao je do Đokaj. Rakovac. Offset pozicija. Šteta. Da je pustio Mešanović loptu Maletiću, ne bi bio offset. Vidio je još neku rupu. Maletić izlazi. A umjesto njega će sa brojem 15 Haris Duljević. Haris Duljević, mladi igrač Olimpika. Vrlo dobar fudbaler. Aplauzi za Maletića. Trudio se Marko Maletić, no u ovakvoj utakmici kada nema puno centar šuteva, visoki igrači ne mogu puno toga pokazati. Kada se već ovako razvila utakmica, onda je bolje neki niži i brži igrač. Pored svega, dobra partija Maletića. Imaće šansu na sigurnu nastavku ovih kvalifikacija napadač Stuttgarta da pokaže šta zna. Zna mnogo, vjerujte mi. Mešanović. Opasna igra. Ovom izmjenom Jagodić svakako želi da ubrza igru. Jer Duljević nije toliko ofanzivan kako može biti. Kao što je to Maletić, sada će igrati sa jednim napadačem. Ima zamišljeno opet Cimirot. Bravo za Cimirota. Stiže Duljević. Brcić, Mešanović, Brcić, dobra lopta, Arežina. Fino ovo sve urađeno, ali bliži lopti bio je Nenka. Šteta, ali lijepa akcija. Brzo se sada igra. Visok ritam utakmice. Rješi Neziraj. No, rješi Čajić. Bata. Vogli. Rakovac. Čajić. Bevan. Mešanović. Ovo je dobro što je napravio Mešanović, jer je prenio igru na polovinu protivnika. Naravno da su Albanci sad agresivniji u nastavku. Taj gol im je dao krila u 45. minuti, tačnije u zaustavnom vremenu. I naravno oni su za ostatku jednog gola, logično je da više napadaju. Stoga je potrebno povremeno preniti loptu na polovinu protivnika, a ne samo čekati neku kontru. Intervencija Kovačevića. Aut je za Matošija. Matoši. Gotovo identičan centar šut kao onaj kada je pogodio Hođa vanjskim dijelom noge. Vogli, slabo je to učinio. Intervencija Grahovca. Tajpi. U ovom trenutku svi naši fudbaleri iza lopte. Aut će biti za Bosnu i Hercegovinu. Čujete, mislim, Jagodića, kako traži od svojih futbolera da igraju, a ne da trče za protivnički. Evo podrške sa tribina. Cimirot. Prijetka Brciću koji pravi pritisak. I eto, isplatilo se. Arežina. Arežina. Dobra intervencija Kerčikua.
protekao je jedan čas igre, ostalo je još 30 minuta. Beva, Prcić, Čajić, Hajrović. Beva. Režina, evo je Bevaba, on je brz. Brži od Voglija koji ga hvata rukom. Biće slobodan udarac. Samo da je Bevab uspio da gurne loptu naprijed, siguran sam da ga ne bi stigao Vogli. Na evo prilike da zaprijetimo iz prekida. Evo, obratite pažnju, jedan samo korak je nedostajao da uhvati zalet. Omaleni Bevab koji je vrlo brz. Kraj lopte je Filipa Režina. Gro futbalera seli se u kazneni prostor Albanije. Sada pali Maletić, ali ima tu još i tekako igrača koji mogu da postignu gol na ovaj način. Centar šut. Lopta je u petercu. Pokušava tamo Hajrović petom, nije uspio. Otklanjaju Albanci opasnost. Ostao jedan igrač Albanije je na travi, ali se pritigao i zbog toga je Bevab izbacio loptu. Sportski potez, vidjet ćemo da li su to na taj način procijenili Albanci. Vogli se pridigao. Jesu sportski, to vraćaju Albanci. Jer je Bevab pokazao rukom zbog čega izbacuje loptu u van granica igrališta. Bevab. A Režina, kakav prijem. Udvojena Režina. Bata. Taipi. Pritisak na Mešanovića, na Đokaja koji ipak ne griješi. Jedna duga lopta ovdje bi mogla da odluči s obzirom da zadnje linije jednih i drugih stoje blizu centra igrališta. Dosta prostora ostavlja iza leđa. Neziraj. Kovačević je pogriješio, sada se ispravio. Cimirot. Krahovac. Tako treba igrati od noge. Faul je. Prekršaj Cimirota. Minut. Rezultat iz prvog poluvremena. 2-1. Eto šta je onaj gol uradio. Koliko samo nervoznije igraju naši momci u drugom poluvremenu. A odlučni Albanci. Matoši ubacuje. Ide Jajalo, sigurno. I odmah za Režinu. Ne baš tako precizno, ali prolazi Režina. Evo sada prilike, a Režina mislio je da je Mešanović u ofsajdu. Dobar pas Režine. Evo šanse. I ne uspjeva Duljević. Izblokirao je to Vogli. To je ono o čemu sam govorio, koliko prostora ostaje za kontranapade i za duge lopte. Korner broj 6. Dolazi na skok i Hajrović. Krahovac izvodi ovaj udarac iz ugla. Lopta ka Kovačeviću, nije uspio Kovačević, čekao je Volej Mešanović. Cimirot i Bevab, dva najniža futbalera. Ostaju tu da pokriju kontranapad. Sada su uspjeli. Čajić spušta loptu. Mešanović, Prcić, ovo je faul. Ovo je bio faul, Bate. Malo rastu tenzije. Nervozan je Bata. Agresivniji u duelu i Prcić. Jer je ratni načinjen faul. Jajalo. Evo ne situacije malo čas. Pogledajte. Ovo je bio faul. A pogledajte gdje je arbitar. Ne mogu da vjerujem da ovo nije vidio. Ovo je Duljević. Krahovac će izvesti prekid. Krahovac, Mešanović.
Mogao je čak i primiti ovu loptu, no nije vidio da je usamljen. Strelac prvog gola za naš tim. Menka. Dobro ispucavanje, brz napad Albanije, ali i greška. Jajalo. Traži Nešanovića. Traži od Jajala Jagodić da šalje loptu prema Duljeviću. Hajrović. A još jednom. Nešanović. Odlično ga je upostio Režina. Prcić kroz sredinu. Prcić. I u malo da prođe. Ili da čak ta lopta dođe do Duljevića. Ponovo sam čuo Jagodića kako govori Nešanoviću da očekuje loptu i došla mu je od Režine. Aut za naš tim. Vojko Cimirot. Nikomu se tu ne nudi. Evo prolazi sada vrlo fino Duljević. Duljević, šansa Mešanović, gol! Sedmi minut je bio na isteku. 3-1. Nasluti smo mi onim potpisom u lijevom gornjem uglu. Drugi gol Mešanovića. Kako je samo ovo sve dobro uradio Duljević. Obratite pažnju. I opet je ispao stoper Albanije Prenci koji je zamijenio Čačija samo zbog toga. Sada će već biti mnogo lakše. Mada ne smije doći do puštanja ponovo. Evo novog napada. Arežina. Arežina, sjaja pas. Prcić, ništa. Šteta. 69. minut. Poslije svakog gola koji su postigli naši fudbaleri, željeli su da dotuku protivnika i tako i sada. Hoće da iskoriste taj šok od albanskog tima. Arežina. Čačić. Divan dribling. Centar šut. Kratka lopta, tu pije Menka. Taipi. Kođa, vrlo loše. Kada više Jajalo. Evap. Arežina, odlična lopta. Dobra, vrlo dobra partija Filipa Arežine. Kao da je osjetio bol nakon ove duge lopte u desnoj nozi. Cimirot. Prcić. Bacuje se Cimirot, vidio ga je Prcić. Evo Gojka Cimirota. Lijepa prilika, gleda gdje je Mešanović. Nije prošla lopta, pogodila je Đokaja u petu. Ostaje 3-1. Bata. Pas Bate, ovo je ofsajd. Tako je. Evo prezan je bio, Neziraj. Ušli smo u posljednjih 20 minuta. Odmori malo, odmori!
nikakve sumnje tu nije bilo. Da je Nesiraj bio u nedozvoljenoj poziciji. Jajalo, prejaka lopta. Nekako mu danas ne idu ova ispucavanja. Dva gola Mešanović, jedan Čajića. A Hođa je bio strelac za Albaniju. Sada je lopta pogodila Hajrovića. Ova stameni Hajrović je to dobro podigao. Pritisak Mešanovića. Renci dobija faul. Najskuplje procijenjen igrač, ali želim da kažem da na stranici Njemačkoj koja se bavi time da nema cijene za Sena Hajrovića. Od ovih koji igraju u našem timu je strelac drugog gola Aldin Čajić, procijenjen je na između 650 i 750 hiljada evra. Baler Teplica. Kerčiku. Traži Jagodić od svojih futbolera da izađu prema centru. Odlično. Danas zaista odlični bek. I lijevi i desni bek našeg tima su danas odigrali veoma dobru utakmicu. Naravno, odigrali su je svi, ali dosta su pretrčali i Cimirot i Bevan. Ovo je Čokaj. Cimiron. Mešanović. Udvojen, nije mogao da prođe. Bata. Ne, ipak je to bio Taipi. Sada Bata. Preci. Matoši. Bata. Domena Balca, da za Kečikua. Jedno Hajrović, a Režina. Teško mu uzeti loptu. Bravo za Filipa. Samo kod trećeg gola nije učestvovao u akciji, zato što je bio napad sa suprotne strane. Čajić, divno. Cimirot. Grahovac. Duljević. Grahovac. Vino igraju naši momci u ovim trenucima. Prcić je sam u sredini. Evo mu lopte. Odmah iz druge naprijed, ali prejako. Evo i treće izmjene u albanskom timu. Ući će Deli Alisi. Umjesto Kerčikua. Deli Alisi je igrač Teute iz Albanije. Evo Deli Alisi. Dobar start, još jedan Bebaba. Deli Alisi. Još jednom Bevap. Dino Bevap, baler Zagreba. Deli Alisi, još jednom Bevap. Ne dozvoljava prolaz. 75. minut. Vogli. On je to procijenio gdje će baciti loptu Vogli. Čajić. Kovačević, Prcić, odmah iz prve za Mešanovića. Ne može da prođe Čajić. Đokaj. U igru će u našem timu Daniel Graovac. On je defanzivac. Evo
evo prilike da se izvrši izmjena u našem timu. Također treća. Pojačat će sigurno odbranu sada Jagodić. Treba mu jedan svjež igrač koji je više orijentisan prema nazad. No ipak će se prvo izvesti ovaj slobodan udarac. Taipi. Taipi, trojica su u živom zidu. Taipi direktno prema golu. Lopta iznad prečke i evo izmjene u našem timu. Izlazi broj 23 Filipa Režina i dobija zaslužen aplauz. Svaka čast za Režina. Svaka čast. Evo prve asistencije Filipa Režine. A asistirao i kod drugog. Obratite pažnju na ovaj dribling. Odbijena lopta od Đokaja, to je iskoristio Čajić. Odlična partija Režine i pored toga on je i prvi zaprijetio u četvrtoj minuti solo akcijom sjajnom. Tako da apsolutno zaslužio je ovaj desak Filipa Režina. Delijali su. Rakovac. Ipak faul. Graovac je stao na poziciju desnog beka, a Cimiro će igrati malo naprijed. Paul Graovca. Daniel Graovac kao i Arežina i Zrinskog. Za Graovca ovo je treća utakmica u dresu reprezentacije do 21. godine. Opet prekid, opet prilika za Albance da pokušaju nešto učiniti skok igrom. Matoši. Visoka lopta. Kad su malo saspali naši štoperi, pogađa lopta u petu Duljevića, koji je nakon ove zadnje izmjene prešao na lijevu stranu. Još jednom Hajrović prima udarac u lice. Deziraj, ne može da nadmotri Bevaba. I bit će gol out. Evo situacija maločas, ipak nije pogodila lopta u lice. Činio bi se u prvi mag, zaštitio se rukom tu za štoper naše reprezentacije Sead Hajrović. Baler Arsenala. Kako to samo lijepo zvuči. Bevan. Čajić. Kovačević. Cimirot, pa Mešanović. Koliko samo više može da pokaže Gojko Cimirot. Naprijed kada je, evo i sada to ova akcija pokazuje, iako centaršut nije bio na visokom nivou. Nekih 5 metara od centra igrališta naša zadnja linija. Graovac. Evo šanse. Ne može da prođe Cimirot, prevario jednog fudbalera protivničkog tima, ali nije uspio drugog. Brenci. Taipi. Pritisak Mešanovića. Brenci. Nema ideju. Taipi. Matoši. Čokaj. Sve češće ide naprijed Čokaj. Što znači da ostavlja prostor iza leđa. Bevab, lijepo to gradi. Stija Ljajalova.
Lopta prema Mešanoviću. Nije uspio da je smiri Mešanović. Prenci. Pada Prenci, dobija faul. Manje od 10 minuta je do kraja. Ostao je Mešanović. Tamo na travi. I ukazat će se ljekarska pomoć s dvostrukom strelcu Mešanoviću. Tu je nezgodno pao Mešanović. Tražio je faul, nije ga dobio. Mnogo je pretrčao zaista. Prilično je i umoran. Mešanović izaći na ovu stranu. Iako mu je ona bliža, s obzirom da sada mora obići cijeli teren da bi ušao s ove strane. Evo gola Mešanovića, ovo je bio prvi, a evo i drugog na asistenciju Turjevića. Druga lopta pred kazneni prostor, preskače Hajrovića. Traže avansi poziciju za šut, Taipi nije našao dole. Bogli. Matoši. Dobra lopta Matošija. Povučeni Duljević. Čajić. Out je. Vratio se Mešanović. Malo hramlje, ali bit će se u redu. Kovačevića, malo je bespotreban. U zoni šuta. Dobro mu se tu podmetnuo Đokaj i bukvalno natirao Kovačevića da napravi ovaj faul. Kadru Jajalo, naravno ne bez razloga, a loptu namješta Neziraj. Baler Nidberga. Brojan živi zid, pet futbalera, postavio je Jajalo. Neziraj. Pogađa živi zid. Srđana Grahovca. I Nobeva aut za reprezentaciju BiH. 7 minuta je do kraja. Sada treba mirno ovaj meč privesti kraju i upisati prva tri boda, što je pred ovu utakmicu i bilo najvažnije. Prekršaj nad Duljevićem. Pravu izmjenu napravio je Jagodić kada je ubacio Duljevića. Neposredno potom on je asistirao Mešanoviću za 3-1. Gol koji je vjerovatno odlučio pobjednika ovog meča. Do tada je bilo mnogo više neizvjesnosti. Prcić. A Bevan. Čajić. Duljević. U sredini je Prcić. Traži loptu. Ipak centar šut prema Mešanoviću. Prolazi lopta. I odlazi u gol out pored gola. Bolje bi bilo, mislim, da je Duljević uposlio Prcića koji je bio sam na nekih 24-5 metara. Niko nije bio kraj njega. Naravno, ne može se Duljeviću zamjeriti ni ovo što je pokušao. Bilo je i ovo opasno. Eva Duljević. Taipi ispred Prcića. Evo Zibata. Evo šalje po lijevom krilu. Ispred njega je Graovac. Dalje šalja, Graovac je ublažio taj centaršut, Neziraj se okreće, ne treba ga dirati, Jajalo siguran. Prekriša je tamo bio Đokaja nad golmanom našeg tima. Evo podrške, fudbalska publika, prava fudbalska publika ovdje u Zenici, znaju kada je najpotrebnije aplauzom podržati ove mlade fudbalere. Gubi loptu Duljević. Bogli.
Bevab. Malo da ova intervencija preraste u asistenciju, da je bila bliža Mešanoviću. Braovac šalje loptu naprijed. Naspio je sada malo publiku kapiten Albanije Tajpi. Cimirot, sportski, šalje loptu van terena jer je nezgodno tamo pao na Tajpi. Kako je samo loše procijenio let ove lopte i baš onako, što bi rekli, razbio se. Zadnja loža je u pitanju. Ovo je kapiten Tajpi, njegov peti nastup u Škendije. Dobro su, posebno sudeći, odigrali obje utakmice Albanci, ali eto, u ove dvije prve u kvalifikacijama primili pet golova. Aplauz za kapitena Albanije. Znači, najveći uspjeh u ovom uzrastu albanskog futbala je viđen je 84. To je bilo prvo i jedino učešće na evropskom prvenstvu Albanije. Tada su čak stigli do četvrt finala. Bosna i Hercegovina nije nikada učestvovala na evropskim takmičenjima, ali kao dio Jugoslavije 78. osvojena je i prva titula prvaka Evrope u ovom uzrastu, a tada je Vakin Halilhodžić bio najbolji strelac i proglašen je za najboljeg igrača tog šampionata 78. Jugoslavija je bila prvak i 90. kada je postao Šuker. Vratio se Tajpi. Ispraćen i dočeka na pauzu. Kontaka Duljeviću, odličan potez Grahuca. Duljević, evo Bevaba. Sada je brz. Bevab u kaznenom prostoru. Pokušaj asistencije. Nema ni kornera, bit će samo aut. Ima zaista dosta snage ovaj momak. Duljević nije prošao. Posljednje dvije minute. Grahovac, Bevab, Duljević. Fino na kraju ovo ispalo. Grahovac, lijepo zamišljeno. Lopta ka Cimirotu na suprotnu stranu. Spriječio se Matoši. Kovačević, riskantno, ali uspješno. Kajrović. Fino, Bevab, ide Mešanović po hat-trik. Mešanović! Mislim da nije imao snage da nastavi s loptom dalje. Pokušao je iz prve. Odlično, lopta Bevaba. Duljević. Opet iz prve, Mešanović u ofsajdu. Cimirot nije bio, ali Mešanović jeste. Evo. Da je stao Mešanović, a nastavio Cimirot, sve bi bilo u redu. Ali nije. Već je lopta u našem kaznenom prostoru. Pokušaj Hodže. Put neuspješno. Offside 5-2. Tri minute će još igrati i ovo je offside. Umoran je Mešanović, ne može, nema ono eksplozivnost.
više igrača Albanije ima na našoj polovini nego oni na njihovoj. Evo sada nema ofsajda. Duljević ide sam. Evo prilike da se dotuče Albanija. Haris Duljević, velika šansa, 4-1. Rekoh da ima više Albanaca na našoj polovini nego na njihovoj i to im se osvetilo. Sjajna izmjena Jagodića. Duljević asistent, a sada i strelac za 4-1. Odličan pas, prazan prostor. Brz je bio svježi Duljević. Čekao je da vidi šta će uraditi Menka. I kada je ostavio otvoren put, pogodio je vrlo lijepo Haris Duljević. Njegov prvi gol u dresu reprezentacije. Odlična lopta. Tako se to radi kada se u potpunosti otvori protivnik. 4-1 će biti rezultat na kraju, a nije bilo tako lako. To mogu pomisliti samo oni koji nisu gledali utakmicu. Krahovac. Opet ka Duljeviću. Prcić trči kroz sredinu, no Duljević je poslušao selektora i smiruje igru. Leva, opet Duljević. I dalje napada Bevab. Evo mu lopte. Bevab. Zblokiran je njegov centaršut. Prcić. Čuli ste Bevaba kako govori. Da može, lopta nije ofsajd. Željan još uvijek igra, evo, 93. minut. No Jajalo. Teče zadnji minut nadoknade izgubljenog vremena. Sigurna, uvjerljiva pobjeda našeg tima. I opet ovacije dobija Vlado Jagović. Mešanović. Krade vrijeme Mešanović. Pa svima je već jasno da je ovdje sve gotovo. I evo, ipak gol out. Ostaćemo na 6 kornera. Kreću polako naši mladi momci stopama A tima i počinju sa uspjesima. Odlične partije u prošlim kvalifikacijama i ovaj remontovani tim i dalje funkcioniše dobro pod palicom Vlade Jagodića. 4-1 pobjeda